Obuka o značaju informisanja u sistemu socijalne zaštite i obuka za lične pratioce deteta, zatim donacija zaštitne opreme u borbi protiv COVID-a i donacija električnih bicikala za geronto domaćice samo su neke od uspješno realizovanih zajedničkih aktivnosti opštine Šid i Nemačke razvojne saradnje GIZ. Šid je uz još 15 opština naveden kao primjer dobre prakse, a tim povodom danas su predstavnici GIZ-a i asocijacije Duga uručili zahvalnicu opštini Šid. The project Social Services for Vulnerable Groups tries to ovaj program socijalne zaštite za ugrožene kategorije stanovništva napunimo dobri partneri kao što je opština Šid i drugih 15 opština sa kojima sarađujemo i drago mi je što je nastavljena čitava stvar do 2023. godine. Dakle, još jednom ponovim, drago mi je što sarađujemo sa opštinom Šid i da su nam potrebni takvi aktivni, proaktivni partneri kako bismo ostvarili naše ciljeve. And innovative examples. Predsjednik Upravnog odbora asocijacije Duga Aleksandar Prica naglasio je napore šidske opštine u borbi protiv pandemije i posvećenost razvoju usluga socijalne zaštite. Ono što mi je vrlo bitno da istaknem jeste da smo mi u posljednjih nekoliko mjeseci aktivno sarađivali sa opštinom Šid, pre svega na analizama kako je opština, ali i institucije i organizacija civilnog društva na teritoriji opštine Šid, kako su postupale u vreme COVID-19 pandemije. I ova zahvalnica je zaista u potpunosti zaslužno pripala opštini Šid, jer smo kroz analize došli da je vaša jedinica lokalne samouprave, kao i organizacije i institucije, posebno ističem recimo Centar za socijalni rad, veoma brzo, bez obzira kakvi smo sve problema imali, i aktivno učestvovala u borbi protiv COVID pandemije. Također, pored ovih aktivnosti na analizama, mi smo naravno prepoznali da je veoma značajno raditi sa onim ljudima koji su od početka pandemije bili, da kažem, najugroženiji, a koji nisu možda dobili dovoljno neke podrške. Tako da smo radili prvenstveno edukacije za profesionalce kada je psihosocijalna podrška u pitanju, a potom smo našim volonterima i volonterkama koje su bile tu za naše sugrađane i sugrađanke praktično pružali usluge psihosocijalne podrške. Na uručenoj zahvalnici kao i na uspješnoj saradnji u ime lokalne samouprave zahvalio se Nebojša Ilić, pomoćnik predsjednika opštine Šid. Opština Šid je neskriveno ima zadovoljstvo što je partner takve organizacije koja posluje, da kažem, na teritoriju Republike Srbije kroz memorandum o saradnji preko Ministarstva za rad i zapošljavanje. I ova zahvalnica je imenovana na opštinu Šid. No, međutim, želim da kažem da je to za sve naše građane na neki način zahvalnica, za sve sisteme, odnosno institucije koje se bave socijalnom zaštitom, za kompletan nevladin sektor koji sve više uzima maha na našem prostoru. Znači, to je naš kolektivan rad, odnosno kolektivno, što reče malo pre gospodin Markus, ta interakcija između GIZ-a i opštine Šid je doprinelo da mi možemo stvarno da kažemo da imamo jednu ozbiljnu, zrelu saradnju, a naš cilj je mnogo, mnogo više, znači da se ne zadovoljimo s ovim, odnosno naše potrebe sa prostora naših mapiranih problema u socijalnoj zaštiti su takvi da idemo dalje i već su sada, da kažem, u pripremi novi projekti, tako da ja sam prezadovoljan. Na zadovoljstvo navedenih partnerskih strana, saradnja će biti nastavljena i u narednom periodu.